U Užicu je održana završna konferencija projekta smanjenjem energetskog siromaštva do čistijeg vazduha u Užicu. Na konferenciji su predstavljene aktivnosti projekta koje se odnose na smanjenje energetskog siromaštva i uključivanje privatnog sektora za doniranje sredstava kojim će se omogućiti zamena ložnih uređaja za socijalno ugrožene porodice, kao i sprovođenje drugih mera energetske sanacije. Danas smo među prvim lokalnim samoupravama koje su uspostavile jedan institucionalni mehanizam za sprovođenje mera energetske efikasnosti koji uključuju podršku socijalno najugroženijim porodicama. Osnovali smo fond i uključili privatni sektor i kao rezultat toga imamo već 68 porodica slabijeg materijalnog statusa koji su dobili eko šporete, 65 šporeta, isto toliko paleta drva dodeljeno je kroz projekat, dok su 3 šporeta donacija naših partnera, Alfa Plama i Termoventa, kojima se ovom prilikom zahvaljujem u ime grada Užica i u ime građana koji su dobili ove šporete. Budžetski fond za energetsku efikasnost definisat će načine finansiranja mera za efikasno korišćenje energije na teritoriji našeg grada, koje će se finansirati sredstvima iz budžeta, donacijama, kao i iz drugih prihoda, sve u skladu sa ciljevima koje je postavila Vlada Republike Srbije. Mi smo u protekle 3 godine, zajedno sa sredstvima Ministarstva zaštite životne sredine i Ministarstvom rudarstva i energetike, negde oko 210 miliona dinara izdvojili kao subvencije za naše sugrađane koji su mogli da nabave kotlove na gas i na pelet, da zamene stolariju, fasadu i nadam se da ćemo i dalje nastaviti naravno istim tempom, jer želimo da stepen energetske efikasnosti podignemo na najviši nivo i da sa druge strane utičemo svakako i na smanjenje aerozagađenja u našem gradu. Kao najznačajniji rezultat realizacije projekta smanjenjem energetskog siromaštva do čistijeg vazduha u Užicu, Skupština grada Užica osnovala je Budžetski fond za energetsku efikasnost. Ova odluka objedinjuje sve ono što mi dobro poslednjih godina radimo i dodatno uključuje komponentu sa osvrtom na socijalno ugrožene kategorije. Posebno nam je važno što ova odluka o Budžetskom fondu jeste uključiva, odnosno što doprinosi uključivanju i donosioca odluka i civilnog društva i udruženja. Evo danas smo čuli i o značaju doprinosu u prethodnom ciklusu i Srpske pravoslavne crkve i njima hvala na svemu tome, ali ono što je posebno i takođe važno jeste maksimalna uključenost privrednika. Ono što je važno, dakle, posebna budžetska pozicija sa koje naravno će se svi odvijati potrebni procesi, konkursi, javni pozivi, kontrola, transparentno trošenje sredstava i to je naravno i naša želja i naša ideja i to je ono što mi, na čemu mi inače insistiramo i maksimalno smo fokusirani i na ta pitanja. Dakle, na ovaj način ćemo moći u gradsku kasu da pored onoga što mi odvojimo, dakle, iz gradske kase, pored možda sredstava, sigurno će ih biti iz drugih izvora od strane Republike i resornih ministarstava, što će se znati jasno gde stoji novac, gde stoje donacije koje dolaze sa strane privatnog sektora i kako se taj novac troši za ove projekte važne u našoj zajednici. Smanjenjem energetskog siromaštva do čistijeg vazduha u Užicu, projekat je koji grad Užice sprovodi u okviru projekta EU za zelenu agendu u Srbiju, podržan kroz mehanizam Izazov za inovacije. UNDP kroz pomenuti projekat prikuplja projektne ideje od lokalnih samouprava, ali i privatnog sektora, javnih preduzeća, naučno-istraživačkih institucija itd. Inovativne projekte koji doprinose smanjenju zagađenja, rešenju problema, emisije gasova sa efektom staklene bašte, idu u pravcu cirkularne ekonomije itd. Naš projekat Evropska unija za zelenu agendu u Srbiji je koncipiran tako da se fokusira na 5 takozvanih stubova. Prvi stub je dekarbonizacija, drugi cirkularna ekonomija, zatim rešenje problema zagađenja sa fokusom na aerozagađenje u trećem stubu, četvrti stub se bavi biodiverzitetom i peti održivom proizvodnjom hrane.
Mi smo u protekle dve godine podržali preko 50 projekata u ovih pet stubova, neke vrednosti okvirno preko 3 miliona eura. I zaista sad već imamo vrlo zanimljive rezultate. Ali ja moram priznati da nam je projekat Užica izuzetno drag i interesantan, baš zato što se bavi veoma, veoma kompleksnom temom i zato što je nešto što smo, inače kad smo osmišljavali sam izazov za inovacije, imali u vidu, a to je da se formira određeni model koji ne bi samo rešio problem na jednom mestu, već bi bio takav da bi mogao da se replicira i na drugim mestima. Te nam je neka ambicija, znamo da je i Užice čak u okviru svog projekta, ima istu ambiciju, a to je da se ovakav jedan model ponovi i u drugim lokalnim samoupravama, jer svi znamo da problem energetskog siromaštva i problem koji socijalno ugrožena domaćinstva imaju da sufinansiraju bilo kakvo renoviranje ili zamenu individualnih ložišta je nešto što je potrebno nekako sistemski adresirati. Ovaj projekat finansira i tehnički podržava delegacija Evropske unije u Srbiji, a sprovodi se kroz program Ujedinjenih nacija za razvoj u partnerstvu sa Ministarstvom zaštite životne sredine Republike Srbije. Projekat je realizovan u saradnji sa ambasadom Švedske i Evropskom investicionom bankom sa dodatnim finansiranjem obezbeđenim od strane vlade Švedske, Švajcarske i Republike Srbije.